Naša zemlja je od Europske unije dobila zahtjev da se prikloni uvođenju sankcija protiv krimskih i ruskih zvaničnika, tako da će predsjedništvo Bosne i Hercegovine već naredne sedmice raspravljati i odlučiti, odnosno zauzeti stav po pitanju krize u Ukrajini, dešavanja sa Krimom i Rusijom. Sve su prilike da se Bosna i Hercegovina po aktuelnom pitanju sankcija spram proruski orijentiranih zvaničnika Krima i zvaničnika Kremlja neće poistovjetiti sa stavovima Brisela. Potrebnog konsenzusa u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, čini se, neće biti. Dokaz tome je i ovo sedmični sastanak člana državnog vrha Nebojše Radmanovića sa ruskim ambasadorom u Bosni i Hercegovini Aleksandar Bocan Harčenkom. Tom prilikom Radmanović je Harčenku rekao da među tri člana postoje različita mišljenja o krizi u Ukrajini, te potvrdio da postoji zahtjev Europske unije da se Bosna i Hercegovina pridruži izjavi o političkoj situaciji u Ukrajini. Dodao je i da do toga nije došlo jer ne postoji konsenzus neophodan u vanjsko-političkim pitanjima. Treba pojasniti da među tri člana ne postoje različiti stavovi, već da se jedino Radmanović protivi eventualnom učešću Bosne i Hercegovine u nametnutim sankcijama Rusiji i proruskim separatistima s Krima. Članovi predsjedništva ove sedmice su se dotakli pitanja ukrajinske krize, no ne i donijeli definitivan stav. Sve su prilike da bi i zbog aktuelne situacije u Bosni i Hercegovini našoj zemlji najbolje bilo da ostane neutralnog stava, s obzirom da su situacije slične krimskoj, odličan način da se na domaćoj političkoj sceni skrene pažnja s bitnih i za građane Bosne i Hercegovine realnih problema s kojima se svakodnevno suočavaju. Poznat je prošlogodišnji slučaj kada je Bosna i Hercegovina podržala rezoluciju o Siriji, a zbog toga SNSD tražio smjenu ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Zlatka Lagumdžije. Višesedmična dilema postala je bitnija od svih domaćih pitanja, iako je Bosna i Hercegovina u skladu sa sporazumom s Europskom unijom trebala podržati stav Brisela.